Danas Vode Vojvodine pokreću jednu veliku akciju pošumljavanja čitave Vojvodine. Počeli smo iz opštine Kula, pošumljavamo Kulu sa 5000 mladica bagrema na prostoru od 2 hektara. Ovu akciju nastavljamo sa Crvenkom, sa Novim Sadom, sa Somborom, sa Inđijom i još sa nizom opština. Biće posađeno 170.000 stabala na 80 hektara. Želim da se zahvalim udruženjima pčelara koji su došli iz Sivca i iz same Kule i predsjedniku opštine Kule, lokalnoj samoupravi na pomoći i što su prepoznali da su ovakve akcije veoma bitne i građanima Kule ispred Voda Vojvodine obećavam da ovo neće biti jedino što radimo, pošto je još niz nekih infrastrukturnih projekata vezano za Vode Vojvodine i za opštinu u planu.